Obilne padavine zahvatile su region najteže je u Bosni i Hercegovini, čiji delovi su, nakon što su zemlju četvrtka pogodile obilne padavine, u potpunosti paralizovani. U Sarajevu su potopljena brojna naselja, pojedine opštine su u potpunosti odsečene. Stanovnici se evakuišu, blokiran je i saobraćaj. Teško je i na području Hercegovine, gde su poplavljeni brojni objekti zbog povećanog vodostaja reka. Usled obilnih padavina došlo je do povećanja vodostaja na gotovo svim vodotocima na cijelom vodnom području reke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine, a Buna je dostigla najveći vodostaj u proteklih 100 godina. Dok gledamo prilog Al Jazeera Balkans u Sarajevu, i dalje pada kiša. Kakva je trenutna situacija u Sarajevu i okolini, reći će nam Aida Bećirhođić. Na području si Rajlovca, Aida, znali se više informacija vezano za punionicu kiseonika Meser? Je li time ugroženo snabdjevanje kiseonikom i šta se uopšte preduzima na terenu? Evo, mi se i dalje nalazimo u sarajevskom naselju Rajlovac na opštini Novi Grad. Ovo je ulica koja vodi prema desecima sarajevskih kompanija, to jest firmi koje su poplavljene, među kojima je i kompanija, to jest punionica kiseonikom Meser. Ono što smo ranije saznali jeste da su svi radnici iz te kompanije evakuisani, a također da su evakuisane i zalihe kiseonika, ali ne znamo gdje i na koji način. Situaciju dodatno otežavaju padavine koje padaju već o sat vremena. Sa mnom u društvu je direktor kantonalne uprave civilne zaštite iz Sarajeva, Damir Brkanić. Evo, gospodine Brkanić, zamolit ću vas da nam date više informacija šta se trenutno dešava. Vidimo da čamci konstantno odlaze i vraćaju se. Kako je stanje na terenu? Da, evo vidite i sami, trenutno imamo više ovakvih lokacija. Trenutno smo na lokaciji u Rajlovcu. Tamo imamo dosta firmi u kojim su uposlenici koji, da kažem, štite imovinu tih firmi. Mi ih pomalo izvlačimo, odnosno evakuišemo u zavisnosti od njihovih potreba, odnosno želja, tako da kažem, jer svi ne žele da izađu iz tih prostora, jednostavno čuvaju tu imovinu i na kraju krajeva i na taj način nama malo i otežavaju cijelokupnu situaciju. Onaj ko želi da ga evakuišemo, mi zaista pristupamo i vidite čamci idu konstantno i izvlačimo uposlenike firme. Kako je stanje u ostalim dijelovima grada? Prva situacija koja se desila sa poplavom je u naselju Otes. Tamo smo odradili jednu, da kažem, branu. Nasuli smo jedan dio rijeke, odnosno mjesto gdje se izlo, i otprilike je situacija sad tamo pod kontrolom. Naravno, ali evo vidite, sad konstantno kiša pada. Ne znamo šta nosi noć. Pratit ćemo svakako stanje. Opet kažem, sve ekipe su na terenu, sve službe su na terenu. Konstantno smo u koordinaciji sa svim službama zaštite i spašavanja. Sa gorskom službom spašavanja tu je profesionalna vatrogasna brigada koja pruža podršku. Tako da neizvjesno je poprilično, ali evo borimo se zaista koliko smo god u mogućnosti. U kakvom je stanju kompanija Meser? Šta se dešava tamo? Radnici su evakuisani, kao što sam rekla. U kakvom su stanju zalihe kiseonika? Šta se desilo s njima? Ja sam samo dobio poziv da treba da evakuišemo uposlenike firme Meser i opremu, odnosno zalihe. Ja zaista nemam informacije šta se dalje dešavalo sa zalihama kiseonika i gdje su one uopšte izmještene. Ne znam, možda s njima da iskoordinirate, odnosno dobijete takvu neku informaciju. Imate li podatak o broju poplavljenih domaćinstava u kantonu Sarajevu? Sad zaista ne u ovom trenutku. Za neki sat vremena ćemo imati štab civilne zaštite, isto ćemo imati sjednicu, odnosno konstantno je zasjeda vlada kantona Sarajevo. U 5 sati imamo i tu sjednicu, nastavak jutrošnje, da kažem, sjednicu, pa ćemo vidjeti, podvučujemo, da kažem, analizu ćemo neku napraviti, da vidimo stvarno stanje trenutno u kantonu Sarajevo. Ja, ako mogu, samo još da apelujem na građane u kantonu Sarajevo za sve informacije koje su bitne i slučaj potrebe, odnosno potrebe za pomoć bilo koje vrste, da kontaktiraju broj kantonalnog operativnog centra, to je 121, ili vatrogasnu profesionalnu vatrogasnu brigadu 123. Tamo će dobiti sve informacije, odnosno sve što je potrebno za ovakve situacije. Hvala lijepo. Hvala vam.
Dakle, čuli smo, građani se pozivaju da ne izlaze bez velike potrebe, da ostaju u svojim domovima, u pojedinim dijelovima, tačnije na Palama i u Trnovu, proglašeno je vanredno stanje. Ostajemo i dalje tu i pojedini načelnici opština su građane pozvali da se ne izlažu nekim izlastima ako to nije potrebno. Dakle, stanje nije za sada još uvijek stabilno, haotično je poprilično i na sarajevskim saobraćajnicama zbog kiše koja od juče pada u cijeloj Bosni i Hercegovini, kantonu Sarajevo najkritičnije. Vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Ostajemo i dalje na terenu. Hvala puno. Aida Bećir-Hodžić javila se iz Rajlovca, nadomak glavnog grada Bosne i Hercegovine.